Nakon što su pripadnici SIPE i tužilaštva Bosne i Hercegovine pregledali, izuzeli su dio dokumentacije koja se dovodi u vezu sa nabavkom spornih 100 respiratora. Pretresanje SIPE i tužilaštva Bosne i Hercegovine završeno je nešto prije sat vremena, počelo je danas u 12 sati. Ovdje na adresu Vlade Federacije Bosne i Hercegovine stigao je i novi izvještaj o javnim nabavkama Federalne uprave civilne zaštite. Kako je kazao ministar unutrašnjih poslova Aljoša Čampara, dobili su detaljan tabelarni prikaz o utrošku novca za vrijeme pandemije od 16. marta. Inače, sporan je bio ranije dostavljeni izvještaj koji nije bio potpun i nije sadržavao informacije o utrošku količine novca i sklapanju pojedinih ugovora. Detalje poslušajmo u njegovoj izjavi. Mi smo danas dobili taj novi dopunjeni izvještaj upravo onako kako je vlada tražila, sa jednim tabelarnim prikazom svih javnih nabavka koje je Federalna uprava civilne zaštite provodila na način koliko je utrošeno novca, ko je dobavljač, koje količine, koje su cijene, gdje je distribuirano, kome je dostavljeno. A Vlada Federacije Bosne i Hercegovine će upravo ovaj novi izvještaj razmatrati na zakazanoj sjednici sutra, gdje će ovo biti jedina tačka dnevnog reda. Kako je kazao ministar Čampara, razmotrit će se i mogućnost raskida ugovora nabavke ovih respiratora. Isti ovaj zaključak zatražila je danas i Komisija za sigurnost zastupničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Osim ovoga, traže i detaljne ugovore svih nabavki tokom pandemije koronavirusa, svih sklopljenih procedura. Osim toga, traže i zaključke vlade o radu Federalne uprave civilne zaštite koje je vlada razmatrala 23. maja i 19. aprila. Traže, kako su kazali, prisustvo premijera Fadila Novalića i ministrice financija Jelke Milićević na njihovoj narednoj sjednici koja je zakazana za narednu sedmicu, a kako su kazali, nisu zadovoljni samo suspenzijom, traže i ostavku Fahrudina Solaka. Obzirom da već postoje sasvim dovoljni razlozi, komisija predlaže vladi Federacije Bosne i Hercegovine ne suspenziju, nego smjenu direktora Federalne uprave civilne zaštite, također odgovornost u smislu suspenzije ili smjene šefa sektora za računovodstveno finansijske poslove, javne nabavke i skladištenje Federalne uprave civilne zaštite. A tokom dana se pojavila i informacija da je upućen poziv za saslušanje svim akterima afere respirator. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine nismo mogli dobiti potvrdu. Kako su kazali, još uvijek nemaju operativne informacije, kao ni informaciju da li je u okviru ove afere već neko saslušan. Studio.